أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، ونصلي ونسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة عيوننا محمد ابن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo Allaha Đelešanhu, uzvišenog stvoritelja, da nas počasti svakim dobrom kojeg je od njega tražio njegov miljenik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. I utječemo se kod dragoga Boga od svega od čega je utočište tražio njegov miljenik Muhammed sallallahu ta'ala alaihi ve sellem. Hvala Allahu Đelešanhu, evo i dalje živimo i družimo se sa hadisima Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, koji nam je zabilježio Imam Nevevi u svojoj maloj, ali vrlo bitnoj i relevantnoj hadiskoj zbirci. To je mala zbirka od 42 hadisa. I evo, mi smo danas došli do 40. hadisa i između nas i kraja ove male zbirke su još samo dva hadisa, sljedeća dva ponedjeljka. Hvala Allahu Đelešanhu koji nas je počastio da živimo sa riječima Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Jer je ulema kazala: ehlul hadisi hum ehlul nebiji wa illam jashabu. Oni koji se druže sa hadisom Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem, oni su njegova porodica. Illam jashabuhu, kaže, iako se sa njim nisu družili, fa anfasahu kad sahibu. Družili su se sa onim uzdahom koji je izašao kada je Rasulullah nešto kazao. Tebe i mene je gospodar počastio da se družimo sa Rasulullahom sallallahu alaihi ve sellem i da donosimo salavate na njega i da molimo Allaha Đelešanhu da budemo dostojni da se zovemo ummet Muhammeda. Da smo mi oni koji su se odazvali Rasulullahu sallallahu alaihi ve sellem. Na samome početku, prije nego što uđemo u današnji 40. hadis, kažu da je 40. godina kada se čovjekove intelektualne i fizičke sposobnosti dovedu od strane gospodara do vrha. I zato je poslanstvo Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem došlo u 40. godini. I kada mu je došla, njegova supruga je kazala na njegove riječi: strah me je za sebe. Hatidža radijallahu anha je rekla: Allah tebe nikada neće poniziti. I rekla mu je kako on održava rodbinsku vezu, kako pomaže u istini, kako je uvijek taj koji čini dobročinstvo. I kaže: tebe Allah neće poniziti. Možda prva misao, dvije misli prije nego što uđemo u današnji hadis. Prva misao je: upitaj one koji te dobro znaju kakav si. Nemoj pitati one s kojima si vrlo kratko bio, ali onima možda kojima si nešto dobro učinio. Upitaj svoju porodicu koliko si sa njima. Kaže, jedno su dijete u vrtiću pitali, kaže, šta bi volio da budeš? Kaže, kad budem, kaže, volio bi da budem, kada budem veliki, televizor. Kaže, što? Pa kaže, babo i mama stalno gledaju u televizor. Ne bi li babo i mama i u mene gledali? Dakle, naši bračni drugovi, naše porodice su oni koji najprije svjedoče o nama. I tu jednu vrlo bitnu misao. Mi se drugim ljudima znamo pretvarati. Zašto? Zato što imamo interese. I znamo se prodavati na ovaj i na onaj način. A kada dođemo među svoje ukućane, onda smo ono što jesmo. I zato je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Hayrukum hayrukum li ehli." Najbolji od vas su najbolji prema porodicama svojim. I tu treba posebno paziti, ja bih vas zamolio, onaj ko se odgaja na riječima, na vrelu Resulullaha sallallahu alaihi ve sellem. Prvo upita svoga oca i majku: jesi li, majko, zadovoljna sa mnom? Babo, jesi li zadovoljan? Možda nešto nisam prema vama uradio. Pita svoga bračnoga druga: mogu li kako da budem bolji prema tebi? Pita svoju djecu, kako to jedan ahbab kaže, donio poklon svome djetetu. I kad je ujutru dijete ustalo, dijete bilo već leglo spavati, došlo dijete kod babi u sobu i kaže: babo, nisam ja željan poklona, nego sam željan tebi. Poželilo dijete svoga. I zbog toga ova 40. godina je vrlo bitna. A i nama je vrlo bitno da se preispitujemo kakvi smo. Ja bih vas zamolio, ranije kada čovjek počne da praktikuje vjeru, prvi ljudi koji mu se odazovu budu najbliži.
Zašto? Zato što od njega vide kako ga je vjera još boljim čovjekom učinila. Danas imate situaciju kada čovjek počne da praktikuje vjeru, da iz njegovog društva izlaze ljudi. Sa roditeljima se posvađa. I kaže, sve je to rad istine. Stani, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao amidžu koji je preselio mimo islama. Pa jel se sa njim posvadio? 40. godina bi trebala biti godina kada ne samo intelektualne i fizičke sposobnosti, nego i naša emocionalna inteligencija. Da, šta znači emocionalna inteligencija? Da prepoznaš šta bi huzuri insana, drugoga čovjeka, pa da ga ne uznemiravaš. Jer je Resulullah rekao, ne vjeruje tako mi Allaha onaj od čijeg zla komšija njegov nije bezbjedan. Drugo što se vezuje za ovih 40 godina jeste jedan kuranski ajet koji bih vas zamolio da razmišljate u ovoj hefti koja je pred nama. Koliko imamo to što Allah dželešanuhu naziva hajren kethira, mnogo dobra. I znaš, kad ti neko ko ima iskustva kaže, ako to uradiš, to je dobro. Ti ako imaš znanje o tom insanu, ti ćeš to objema rukama uzeti, reći, e, on ima iskustva, on mi je rekao da u tome mnogo dobra. E, zamisli kada gospodar svih svjetova kaže u tome mnogo dobra. Ajde, ti ide ovako. Yu'til hikmete men yasha. Allah daje mudrost onome kome hoće. Wa men yu'til hikmete, a onaj kome je data mudrost, faqad utiya khayran katira. Kaže gospodar, njemu je dato mnogo dobra. I u mjesecu smo Rebiul Evvel, u mjesecu rođenja Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, ja bih vas zamolio, njegov je zadatak yu'allimuhumul kitaba wal hikma, da pouči ljude Božjoj objavi, Kur'an i Kerimu, i hikmetu, mudrosti, kažu sunnetu, stilu življenja i tako. Ja bih vas zamolio da razmišljamo koliko ima mudrosti u našem životu. Ali da razmišljamo kroz jednu definiciju. A to je sljedeća definicija. Kaže, mudrost je učiniti ono što treba na način na koji treba i u vrijeme kada treba. Ponovit ću. Mudrost je učiniti ono što treba na način na koji treba i u vrijeme kada treba. I kada razmišljate o Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, danas problem umeta je što smo mi uzeli njegove riječi, a zanemarili njegov čitav stil života. Daj mi jednu stvar da je Resulullah nakazao, ono naklanjavo ili nadoknadživo. Jednom su sabah prespavali zato što su bili u bitci. Pa i oči savladala. Jednom, čak je ostavio Bilala da čuva i Bilala oči prevarle. Kaže, Bilale, to je da Allah šta pouči, ima mudrost tu. Jednom, uraditi ono što treba, na način na koji treba i u vrijeme kada treba. Koliko slijedimo sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko dijete ima, ako ga sada odgaja, možda će mu Allah dati da mu se oči obraduju kada vidi svoga sina ili kćerku kako je odrastao u hajirli insana. Ali ga sad odgajaš. Ne možeš ga početi odgajati u 20. godinama kad počne praviti odluke zbog kojih tebe i meni stid bude. Ili možda čak prije nego što si se oženio i udal. I tada donosiš odluku koja je mudrost. Uraditi ono što treba na način na koji treba i u vrijeme kada treba. Mi smo se udalili dosta od sunneta Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Ali vjerujte, možda je jedan od najvećih problema upravo što smo se udalili od ovog sunneta. Ne radimo ono što treba, na način na koji treba. Trebamo zvati ljude, ali kako ih zovemo? Kaže, rekao sam mu. Šta znači rekao sam? Treba, kako kaže imam Ebu Hanife, prilazili smo jedni drugima. Kao da su nam na glavama ptice i straha kada budemo nešto podijelili sa drugima da to bude razlog da će skrenuti sa pravoga puta. A kako danas ljudi radi? Slijedi li sunnet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam? Kako kaže? Iskorištavaju ono što nam je gospodar dao kao blagodat, a to je sloboda da možemo govoriti. Ja bih vas zamolio kada budete donosili salavati i salame na Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam, da zajedno razmišljamo koliko činimo ono što treba, pa ako činimo već, činimo li to na način na koji treba i jesmo li, hvala Bogu, na vrijeme uradili ono što je naša dužnost. 40. hadis an Abdillah ibn Umar, od Abdullaha ibn Umara se prenosi
da je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam ehade bi menki beje, kaže, uzeo me Resulullah za ramena, odnosno stavio svoje mubarek ruke na ramena Abdullaha ibn Omera. I vi znate da je onaj ashab pred samo preseljenje zagrlio Resulullah sallallahu alaihi wa sallam i rekao je, osjećam da ću preseliti kao šehid, pa mi je želja da zadnje što sam uradio bude da moje tijelo zagrli tvoje, da tebe zagrlim, Allahov poslaniće. Sada zamisli koga Allah počasti da ga Resulullah sallallahu alaihi wa sallam na taj način, da čak neverbalnim, dakle jednim dodirom kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam koliko mu je stalo do njega. I morate ovo što je, morate uvijek u životu, to, svi to u životu imamo, mora se insan preispitivati kod koga vrijedi i kod koga ne vrijedi. Ako vrijediš kod onih koji vrijede, blago tebi. Ako vrijediš kod onih koji su pokvareni, teško ime ni tebi, ako smo takvi. Ako vrijedim kod Resulullaha, ako vrijedim kod onih koji nose nasljeđe Resulullaha, a to je dobro, to je istina, to je... E sada, zamisli taj prizor da Resulullah sallallahu alejhi ve sellem stavi svoje mubarek ruke na ramena Abdullaha ibn Omera. I obično, kada dođe takav trenutak, tada idu riječi Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem koji su smjernica za čitav život. Dakle, imate neka trenutak, sjećam se dobro kako je meni otac znao neke stvari da kaže, i dan danas odzvanjaju, to nije nikada puno riječi. To nisu rečence koje čovjek, ne, to je kratko, to je par riječi koje su ti dovoljne čitav život. Kaže, posudi novca koliko možeš halalt. Dođe ti neko da posudi, a ti nemaš. Dadni mu 50 maraka, reci, ovoliko ti mogu halalt, pa, jer zašto? Ne mogu sebe i svoju porodicu ugrožavati. Jer me Allah zadužio za moju porodicu, da imam novca, posudio bi. Nemoj posuditi ono što ne možeš halaliti. Jer će to biti razlog da se sa bratom, muslimanom zavadiš. Dvije porodice se znaju zavadi zato što nisu. To su mudrosti. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem govori o mudrostima koje su nadvremenske. Ljudi kojima je Allah dao mudrost u jednom vremenu i prostoru govore ti mudrosti koje u datom trenutku mogu ti pomoći da se izneseš sa životnim iskušenjima. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, e sad je zanimljivo, ide kun fi dunja, kaže, budi na dunjaluku, budi na ovome svijetu. Kun fi dunja. I kada Resulullah kaže budi, to čovjek treba razumjeti kao da ti Resulullah naređuje. Odnosno, moraš biti takav. Ako hoćeš da budeš sretan, ako hoćeš da budeš zadovoljan, moraš biti takav. U suprotnom, kako se u drugim rivajetima, Allah će ti umoriti i srce i tijelo. Jer zašto? Jer je tvoja briga dunjaluka, nije ti briga zadovoljstva Allaha dželešanu. Kaže Resulullah, čija je briga dunjaluk, Allah pusti da ga dunjaluk optereti, tijelo mu opterećeno, srce mu opterećeno, sve mu opterećeno. A opet mu od dunjaluka dođe ono što je već gospodar odredio da će mu doći. Budi na dunjaluku. I zato ima ljudi koji žive na dunjaluku i vi se sjećate, spominjali smo to. Hazreti Bilala Habešije, nanule je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem čuo. Kaže, čujem zvuk tvojih nanula u džennetu. On živi još na dunjaluku uz Resulullaha. Preselio godine iza Resulullaha. Ali ima sa sobom djela džennetska. Pita ga Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Pita ga Resulullah, kaže, Bilale, čuo sam šum tvoji ili zvuk tvojih nanula u džennetu. Šta radiš, Bilale? Kaže, Allahu poslaniće, uvijek sam sa abdestom. I kaže, a kada abdest uzmem, klanjam dva rekiata na fili. Kaže mu Resulullah sallallahu alaihi wasallam, time Bilale. Budi na dunjaluku. Dakle, budi na dunjaluku ako hoćeš da otmiješ se od prolaznosti. Jer, pazite, mi ćemo sigurno svi preseliti. Ako hoćeš da se otmiješ od prolaznosti, onda uzmi od onoga što je ahiretska roba. Ako uzmiješ dunjalučku robu, ona se kvari. Ona prolazi. Prolazimo i ti i ja, kamoli ono što je u našim rukama. Budi na dunjaluku, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ke enneke garib. Budi na dunjaluku kao garib. Ovo garib se može na mnogo načina prevesti. Ali kažu da je garib stranac. Isto ako kad dođeš u neku zemlju kroz koju samo prolaziš, ti si u njoj stranac. Dakle, ne osjećaš nikakvu povezanost. I ovdje ja vas molim, ulema nas uči, ruke moraju biti zaokupljene dunjalku jer tu živi.
A srce mora biti zaokupljeno Allahovim zadovoljstvom. I svješću da je Allah taj koji daje rezultate rukama. Jer ovdje Resulullah ne govori o rukama. Jer imate u drugom hadisu, kaže Resulullah, da ostaviš entedere u areteteke agnija, da ostaviš svoje nasljednike imućnim, bolje nego da ih ostaviš fukarom. Dakle, Resulullah je rekao da je vrijedno ostaviti dunjalučka dobra. Ali ovdje ti kaže, budi na dunjalučku. Čime? Tijelom? Ne srcem svojim. Kakav budi? Nemoj se vezati za to. Budi poput stranca. Dalje Resulullah pojaš, evo abiri sevil, kaže, ili budi poput putnika namjernika. Putnik namjernik zna, ostajem 3 dana, 7 dana, 70 godina, ali sam putnik namjernik, ostajem na dunjaluku određeni broj godina. I zato stalno potenciram ono Hasan el Basrija, čovječe, svaki dan je sanduk, gledaj šta si u njega stavi. Prošli put, sjećate se da sam spomenuo, plago li onom je svaki put kad ovdje jaci uklanjam u džematu. Ljudi, Allah nas počastio da ćemo sutra na kijametskom danu, ovaj dan ponedjeljak, odnosno utorak, iza akšama nastupa novi, klanjali jaciju, došli s onim što je Allah naredio u tom sanduku. Ovoga dana koji je za nas ostao. Ili poput putnika namjernika. Tu se hadis završava. Nema dalje. Budi na dunjaluku poput gariba. Gariba nekada sažaljevaju. Kaže, on ne zna se snaći. A on neće da bude dio korupcije. Kaj ne zna se pozicionirati. A on neće da se proda. Jer mi je obraz njegov vrijedniji od čitavog dunjaluka. Njega smatraju šta? Garibom. Smatraju ga na neki način čudakom. I blago li onome koji je čudan u držanju istine i dobra. Jer niko, وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. Svi će pred Allaha individualno izaći. Ti možeš kazati, gospodaru, oni su krali, pa sam i ja krao. Ne, tebe Allah pita, što si ti uzeo ono što ti ne pripada? Što si ti uradio ono sa čim Allah nije zadovoljan? Pa svi su radili. Pa jel Allah dao svima zajedničku pamet ili je tebi dao srce tvoje i razum tvoj da ti i ja ovo koristimo? Što nam je Allah dao? Budi na dunjaluku kao da si garib. I možda je najbolje ovu riječ ne prevoditi. Budi garib. Odnosno, srcem svojim se nemoj za dunjaluk vezivati. Ulema kaže da najveći problemi izviru iz trenutka kada se insan veže za ono što je prolazno. Kad se vežeš za ono što je prolazno, izgubiš kod gospodara zato što si zaboravio ko ti je to dao. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže وَسَحَرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ. Allah vam je sve na nebesima i na zemlji upotčinio. Dao nam da živimo ovdje ovaj ozon koji imamo oko nas, pa čak u svo ovo zagađenje, Allah dželešanuhu je nas počastio. To je druga stvar što mi kvarimo to. Allah je nebesa i zemlju stvorio da mi njemu robujemo, a mi se podčinimo onome što je Allah za nas stvorio. Pazite, novac koji koristimo, vrijedniji smo mi od svog tog novca. Jedan insan je vrijedniji od čitavog dunjaluka. Jedan insan. A dadne se za puno manje. Valja na ovaj način. Ja vas molim, ovaj hadis govori, kako je to jedan od velikana rekao, često im se desi tim velikanima iz porodice Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem da pred preseljenjem izgube vid. I na arapskom se besar kaže vid. I kaže jedan od halifa koji nisu bili pravedni, htio da ga uvrijedi. Kaže, šta je ovo, malo nam dođe vijest da je neki od vas, kaže, izgubio, obnevidio. Kaže on njemu, kaže, hvala Allahu pa nam je dao iskušenje u besaru, u vidu, očnijem vidu. وَلَمْ يَجَلْ مُصِيبَتَنَا فِي بَصِيرَتِنَا. A nije dao da nam srca ikada slijepa budu. Jer samo se malo riječ promijeni, to znači srčani vid. I ovaj hadis govori o čemu? Ne o ovome vidu, nego o vidu srca. Kako stvari posmatraš? Razumom svojim, ti ćeš doći do toga da je ovako. Sigurno. Kako kaže ulema, baš sam bio pripremio par rečenica, evo da ih podijelim sa vama. Pa kaže, jesi li vidio jednoga da gradi kuću na talasu? Kaže, nisam. Pa kaže, tako i dunjaluk. Samo je pitanje kad će pasti. A opet Allah nam dao šerijat Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa je bolje da ostaviš svoje potomke imućnim nego da ih ostaviš siromašnim. Ravnoteža. Drugo kaže, most. Dunjaluk je poput mosta. Ako ga tako iskoristiš, onda je to zaista veliko. I da završimo, Abdullah ibn Omer, radijallahu anhu, je govorio nakon ovoga hadisa. Njegovo razumijevanje ovoga hadisa
Znači, budi na dunjalku kao da si garib. Kad ljudi uzmu ono što je haram, nemoj, brate, da ti ja to uzmem. Nije će mene i tebe Allah pita. Pitaće me jesam li im rekao ne valja to. A neće me pitat ako sam uzeo... Nemoj. Budi na dunjalku kao da si garib ili putnik namjernik. I zanimljivo je da ne kaže kao putnik, jer ima mnogo putnika koji ne znaju kud idu. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je precizan. Budi poput putnika namjernika. Znači ima neki sebil, ide prema nekom cilju i tu se zadržava koliko mu je potrebno. I tu ima, kaže Abdullah ibn Omer, i to je, zamolio bih vas, pokušajte to, uzmite i svoje djece i svojih prijatelja, najbolje što vam mogu ponuditi. Danas dobro puno puta umre u nutrini ljudi, u srcima ljudi, zato što mi ne znamo da zabacimo onu kofu kojom se iz bunara izvlači dobro. Znate kako iz bunara kad izvučeš vodu. Tako u ljudima ima dobro, ali treba adekvatnu kofu spustiti u njega. Ovaj Abdullah ibn Omer, njegova sestra Hafsa je bila hanuma Resulullah sallallahu alaihi sallam. Kaže Resulullah sallallahu alaihi sallam Hafsi, kaže, divan li je čovjek Abdullah kad bi još klanjao noćni namaz? Kaže Abdullah, nikada više nije do preseljenja ostavio noćni namaz. Šta znači? I ovdje Resulullah mu stavlja ruke na ramena i kaže, Abdullah, budi na dunjaluku ko garib. I kada su bile smutnje među muslimanima, nemojte misliti da danas ono što se dešava, da se ranije nije dešavalo. Manje od 40 godina iza preseljenja Resulullah, hiljade i hiljade muslimana su među muslimanskim sukobima stradali. Zbog čega? Vjeru, ne zbog vjeri, nego zbog kun fi dunja, budi na dunjaluku, radi dunjaličkih dobara. Ko će vladat, ko će biti direktor, ko će biti ovog, samo oko toga. A znate šta se uradi? Obuče se ruho vjere da bi manipulirali ljudima. Da bi manipulirali ljudima. I zato je Resulullah sallallahu alaihi wasallam, vama je to poznato, poljubio glavu svoga unuka, Hazreti Hasana. I rekao je, ovaj moj sin je prvak, misli unuk, jer sin tvoga sina je poput tvoga sina. I kćerka i sin tvoje kćerke su poput tvoje djece. Kaže, ovaj moj sin je velikan, Allah će dvije velike skupine i pomirio je Hazreti Hasan za svoga života. Kaže Abdullah ibn Omer, tumačeći ovaj hadis, idha emsejte fela tantadiri sabah, kada zanočiš, nemoj iščekivati i misliti, dočekat ćeš sabah, dočekat ćeš jutro. Wa idha asbahte fela tantadiri mesa, kada ustaneš ujutro, Allah te počasti da si ustao, kaže, nemoj odgađati do noći. I ovo je, draga braće i sestre, ako ima rahmetullahi alejhi, Muhammed Gazali ima jednu lijepu knjigu, Džedid Hayateke, obnovi svoj život. Pa jedna od njegovih, na osnovu sunneta Resulullaha, na osnovu Kur'ana i sunneta, jedna od prelijepih rečenica je, kaže, iš fi hududi jeumik. Kaže, živi u granicama dana kojeg ti Allah poklonio. I noć koju ti Allah poklonio. Kaže Abdullah ibn Omer, hud min sihatike li meradik, uzmi iz svoga zdravlja, odnosno kad si zdrav, čini što više dobra. Jer kada te Allah počasti da činiš mnogo dobra dok si zdrav, u trenutku kada dođe bolest, ako si redovno išao na namaz, kao da si svaki dan i svaki vakat klanja u džematu. Zašto? Da si zdrav, to bi radio. Wa min hayatike li mautik, i uzmi od svoga života za svoje preseljenje. Ovaj hadis Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem govori, kao što sam vam kazao, draga braćo, o srčanom pogledu. Ako je srčani pogled kako treba, i u tome nam razum pomaže da racionaliziramo stvari, pa vidimo sigurno odavde idemo. Pa zavolimo Allaha koji nam je rekao, el hasanetu bi ašri emthaliha. Kad učiniš dobro djelo, Allah ti dadne 10. Pa ti Allah daje, inna Allahe la yudiju ajra men ahsana amela. Allah neće dati da se ponište djela oni koji su dobro radili. Ni na dunjalku, ni na ahiretu. Onda srce zavoli gospodara. I kaže, gospodaru, hvala ti, stvorio si me, počastio si me. Svjestan sam da je moje postojanje ograničeno i molim te da ga na najbolji mogući način iskoristim. I tu hoću sebi i vama da jedan lijep primjer. Hazreti Ali je imao običaj da izađe do mezarja. Ja bih vas zamolio, razgovarajte sa umrlima. Jer kada je Resulullah nakon jedne bitke obraćao se nevjernicima i rekao, pa jeste li našli što je Allah obećao? Jeste li našli? Kažu ashabi Allahov poslanici, oni su mrtvi.
Kaj tako mi Allaha, ništa me više ne čujete vi nego oni. Isto me čujete. Imaš insana koji je preselio, porazgovaraj sa njim. Sjeti ga se dovom, prouči fatihu, zamoli Allaha Dželešanu da mu se smiluje. I reci kako si. U kakvom si ti halu? Hazreti Alija je znao izaći do mezarja i kaže šta bi radio? Razgovarao bi sa mezarjem. I ne bi išao sam. Kaže, poveo bi jednu skupinu sa sobom. I možda čovjek bi, barem u mjesec dana, trebao obići mezar i trebao bi obići bolnicu da vidi koliko iskušenja ima, na kakve belaje ljudi udaraju. Jedan ahbab kaže, nisam znao kakve ljudi devere imaju i belaje dok nije moje dijete se razbolilo pa sam počeo po bolnici da idem. Onda sam rekao 1000 puta, 1000000 puta Allahu hvala, dao mi je 100 dana, 1000 dana mi je dao bez jednog iskušenja. A ti su ljudi bili i tada po bolnicama neki. Kaže, došao bi Hazreti Alija do mezarja i nazvao bi selam po sunnetu Resulullaha sallallahu alaihi sallam. To je sunnet da se nazove. Selam, i onda bi, kaže, rekao stanovnicima kabura. Kaže, vaši imetci su podijeljeni. U vašim kućama često drugi ljudi žive. Čak nisu više u njihovom porodičnom vlasništvu. Čak i vaša porodica sada drugim je okupirana. Baš je ovaj vikend preselio jedan čest čovjek. Koliko je on za džemat svoj uradio, Allah dragi da mu kabuli samo mali dio toga. Srce ga je presjeklo, ja mislim, zbog brige koju on nosi za dobro. Mnogi ima ljudi ovdje su prisutni večera, znaju koji je to insan. Nisam ni na dženazu mogao, nisam imao automobila da modim. I metak moj i tvoj će neko drugi uzeti. Ili naši nasljednici ili neko drugi. Ili će naši nasljednici prodat nekome drugom. Kaže, Hazreti Alija, to je... I onda bi rekao stanovnicima kabura, kaže, to je... Kaže, to su vijesti kod nas. Dakle, imeci podijeljeni, vaša porodica drugim okupirana. Čak u kućama vam drugi ljudi. Kaže, hada haberu ma indena, fama haberu ma indekum. Kaže, ovo je haber, vijest. Šta se dešava na dunjalku? Kaže, šta se dešava kod vas? I onda kaže, obore svi glave i kaže, šute. Kaže, Hazreti Alija njima, znate li šta vam sada oni iz mezarija poručuju? Te zauvodu, kaže, obskrbite se dobrim dijelima. Wa inna hayra zadi taqwa. A najbolja obskrba je da bude svjestan Allaha Đelešanu. Blago li onome koji jednom sadaku dao svjestan Allaha Đelešanu. Koji je jedan namaz klanjao svjestan Allaha Đelešanu. Ako mi Allah to ukabulio, to je veće i od nebesa i od zemlje. Jer nebesa i zemlje prolazi, a ostaje Allah i ono što Allah dadne da ostane. Ja bih vas zamolio, budi na dunjaluku kao da si garib ili putnik namjernik. Hvala Allahu, Resulullah nas je naučio ravnoteži. Držimo se sunneta Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Zamolio bih vas kada gledate i čitate iz života Resulullaha sallallahu alaihi sallam da imate na umu da je on živio tako. Kada je preselio, rekao je, ništa iza mene nek ne ostaje, nego sve neka ide u Bejtul Mal, neka ide u blagajnu muslimana. Ništa nije ostavio. U jednom trenutku su mu došli i kazali, Allahov poslaniće, jedan jevrej je primio islam i ostavio je tebi kada preseli sve što on ima. Imao 7 bašći oko Medine. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, od sada je to vlasništvo muslimana. A porodica Muhameda sallallahu alejhi ve sellem može jesti kao i drugi muslimani, ali ne smiju ništa iznijeti iz bašće, nego mogu ući jesti kao što drugi muslimani jedu. Ništa. Bio je na dunjaluku kao garib. I bio je na dunjaluku kao putnik prolaznik. I gledajte ovo. Danas 100.000 srca, milioni srca tog čovjeka voli. Vole ga, dali bi mnogi od njih i metke i živote svoje samo da pohizmeti Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Zato što on Allahov poslanik. A imate ljude koji su nagomilali dunjaluka, Allah zna koliko. Kad god ih se ljudi sjete, smrknu im se lica i srca ispune nekim prezirom. I zato se kaže, ljudi do kijametskog dana slijede 2 skupine. Ili slijede poslanike, ili slijede moćnike. Tebe i mene Allah počastio da slijedimo poslanike. Poslanici su živjeli da dadnu
moćnici su živjeli da uzmu. Ovi su uzimali ljudske vratove, a poslanici su osvajali ljudska srca. I završćemo sa time kada je nakon preseljenja Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem jedna od hanuma Rasulullaha zatražila od Hazreti Omera da im dadne više nego što im daje iz Bejtul Mala da mogu živjeti. Vi znate, imaju kategorije koje treba država da izdržava. Onoga ko može sebi zarađivati, treba sam da zarađuje. I kaže, hanumama Rasulullaha je određeni iznos i kaže, Hafsa je kćerka Omera, sestra Abdullaha ibn Omera, naša majka. I kaže, hanume Rasulullaha su rekli, de Hafsa, upitaj svoga babu Omera da nam poveća malo. I subhanallah, to je takav je hal. Čovjek koji ima jednu platu, kad mu se plata poveća, subhanallah, on u kratkom vremenskom periodu počne da živi od toliko. A do prije mjesec dana je živio od manje. I da mu povećaš ne znam ti koliko, on će se pobrinuti da sve uglavnom potroši. I kaže, Omer je ušao kod Hafse i sjeo. I kaže, Hafsa, kaže, kakva je, kaže, bila postelja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, bila je od palminoga lišća, nije nimo ni postelje, ono, sašivene nego od palminoga lišća. Sjećaš se kako je ustajao, a urezala mu se postelja u njegovom mubarek lice. Pa je onda podsjećao, kaže, koliko je dana znalo proći da se ništa kuhano ili pečeno ne pojede u vašoj kući. Kaže, Hazret je iša, hurme i voda. I kaže, pričao joj je tako sve dok ona nije počela plakat i Hazret Omer nije počeo plakat. Ja bih vas zamolio, kad smo kazali da je mudrost uraditi ono što treba, na način na koji treba i u vrijeme koje treba, ja bih vas zamolio, o nečemu razmišljajte. Nije siromašan onaj narod koji nema novca. Siromašan je onaj narod i one generacije koje se nemaju u koga ugledati. Siromašan je onaj narod koji se nema u koga ugledati. Zamolio bih Allah dželešanu da nas počasti, da naš uzor bude Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da nas gospodar sve zajedno sačuva i sve muslimane i sve čestite ljude od svakoga zla. Molim Allah dželešanu, gospodara nebesa i zemlje, da u našim srcima ne bude zlobe ni protiv koga, da budemo odvažni, da budemo hrabri. Molim Allah dželešanu da nas kup bude mubarek. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala seyyidina el-Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ve men vefa ve vefa. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu ta'ala alihi wasallam. Molimo te, gospodaru, da naša najveća briga ne bude dunjaluk. Neka naša najveća briga bude tvoje zadovoljstvo, a pomozi nam da se nosimo sa dunjalučkim brigama. Molimo te, gospodaru, srcima svojim da uvijek tebi okrenuti budemo, a naše ruke počasti da uvijek halal i dozvoljeno radi. Najvećim temenom molimo, počasti nas džennetom i svakim dijelom koje približava džennetu. Sačuvaj nas vatre i svakoga dijela koje približava vatre. Neka među nama, među našim porodcama, među dragim insanima niko ne bude daleko od tebe. Počasti nas da čuvamo seždu i da je prenesemo sljedećim generacijama. Počasti naša čela da samo pred tobom se ponize, ni pred kim drugim, gospodaru, molimo te. Molimo te da slijedimo tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Počasti nas mudrošću, najvećim te imenom molimo na oba svijeta. Daj nam svako dobro i sačuvaj nas od svakoga zla. Smiluj se nama, roditeljima našima, smiluj se prisutnim i odsutnim. Počasti našu čaršiju, našu državu da bude u bezbjednosti i daj bezbjednost svima kojima je bezbjednost ugrožena, najvećim te imenom molimo. Zaštiti one koji su prognani, zaštiti one koji su nejaki, počasti one koji su pravedni da snage imaju da im pomognu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.